Armiju Republike Bosne i Hercegovine, njene generale i borce krasili su patriotski ideali na kojima je i nastala od golorukog naroda u uslovima embarga na uvoz oružja, izrastajući u respektabilnu vojnu silu koja je 15. aprila prije 27 godina formirana odlukom predsjedništva Bosne i Hercegovine kao legalna oružana sila države, ulozi čije odbrane je sve vrijeme bila. Tih snaga, tih dobrih ljudi bosansko-hercegovačkih, bez obzira na vjeru i naciju, političko uvjerenje, tih građana bilo je mnogo. Stvorena iz ničega, iz pepela, iz entuzijazma, volje i prkosa svih njenih naroda i građana za slobodom i odbranom hiljadugodišnjeg postojanja države Bosne i Hercegovine. O ulozi i karakteru Armije Republike Bosne i Hercegovine, brojnim predstavnicima svih nivoa vlasti, oružanih snaga, boračkih saveza i udruženja, diplomatskog kora i ostalih zvanica okupljenih na svečanoj ceremoniji obilježavanja značajnog datuma u kasarni Dubrave govorio je i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Armija Republike Bosne i Hercegovine se razlikovala od svojih protivnika. Armija Republike Bosne i Hercegovine nije odgovarala na način i metodama protivnika, nego je nastojala da se bori uz uvažavanje visokih moralnih i vojničkih normi. To joj je osiguralo prvu i odlučujuću pobjedu. Armija Republike Bosne i Hercegovine je prvo ostvarila premoć i pobjedu na području morala, uvela disciplinu u vlastite redove, pa je tek onda počela pobjeđivati i na bojnom polju. 15. aprilom je zaokružena oružana sila koja je kasnije u junu mjesecu dobila ime Armija Republike Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući tim odlukama i toj oružanoj sili Armije Republike Bosne i Hercegovine, danas svi Bosanci i Hercegovci mogu da kažu da imaju državu i državljanstvo od svoje domovine. To nije uvijek isto. Jako je važno ljudima da imaju u istom i domovinu i državu i državljanstvo. Pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine su branili državu i sve njene građane i odbranili tu državu. Mi danas imamo državu Bosnu i Hercegovinu. Smatramo da je ovo jedan od najznačajnijih datuma kojeg trebamo obilježavati, prenositi istinu o odbrani Bosne i Hercegovine, jer danas je možda i najviše napadnuta istina o toj odbrani. Svima koji su svoje živote dali za svijetle ideale jedinstvene, suverene i nedjeljive države Bosne i Hercegovine upućujem veliko i iskreno hvala njihovim porodicama, poštovanje i obećanje da nikada neće biti zaboravljeni. Također, ovim putem se prisjećamo naših ratnih vojnih invalida, dobitnika najvećih priznanja i odlikovanja i svih demobilisanih boraca i svima njima izražavamo veliku zahvalnost. U redovima Armije Republike Bosne i Hercegovine borilo se i 5360 žena, među kojima je dosta dobitnica najviših ratnih priznanja i odlikovanja, rečeno je ovom prilikom. Obilježavanje 27. godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine i 14. godišnjice drugog pješadijskog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine svojim prisustvom uveličao je i zaslanik člana državnog predsjedništva Željka Komšića.